Skupštinska većina okupljena oko SNSD-a već dva mjeseca ne može da se sastane u Trebinju kako bi bila ispoštovana zakonska procedura i održana redovna sjednica lokalnog parlamenta. U trebinjskoj opoziciji tvrde da se u stvari radi o neslaganju i unutar skupštinske većine u kojoj svi čekaju rezultate izbora. Predsjednik Skupštine grada Trebinja Dragoslav Banja kaže da je pokušao u zakonskom roku sazvati sjednicu lokalnog parlamenta, ali da kvoruma za kolegi nema, jer predstavnici partija skupštinske većine svoju zauzetost pravdaju predizbornim aktivnostima. Već otprilike od kraja avgusta mjeseca shvatio sam da ne postoji kvorum zbog velike zauzetosti predsjednika klubova koji čine skupštinsku većinu, dakle nije moguće obezbijediti kvorum. Pokušavao sam također početkom septembra, međutim situacija je bila ista, ušli smo već duboko u predizbornu kampanju. Pored redovnih obaveza na poslu koje imaju, tako mi je objašnjeno, dakle naravno imaju i ove obaveze koje se tiču same promocije kandidata, obično 100 kandidati za razne nivoe vlasti. I onda smo došli u situaciju da nije moguće, dakle, sazvati ni sjednicu skupštinskog kolegijuma. Međutim, u trebinjskoj opoziciji ističu da je došlo do podjele unutar skupštinske većine, odnosno da stranke koje je čine ne žele donositi zajedničke odluke dok se ne završe izbori. Prema mojim informacijama, pored rebalansa budžeta, trebali su da se nađu i dvije smjene načelnika odjeljenja gradske uprave grada Trebinja, kao i ostavka sekretara skupštine. Očigledno je da se čekaju rezultati izbora, da se vidi ko će se kako pozicionirati, a jasno je da vladajuća koalicija u Trebinju narodu nema šta da kaže i da zato vode ovako nikad tišu kampanju. Vučinić ističe i da se neodržavanjem sjednica lokalnog parlamenta u stvari brojni problemi građana Trebinja guraju pod tepih.